31. sednica Skupštine opštine Šid održana je danas po hitnom postupku i imala je svega tri tačke predviđene dnevnim redom. Među najvažnijim tačkama bio je svakako program zaštite, uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta za 2019. godinu. Prema podacima dobijenim od strane Republičkog geodetskog zavoda, ukupna površina po katastarskim opštinama u opštini Šid iznosi 9000 hektara. U tih 9000 hektara ulaze i građevinske parcele, odnosno bašte, dvorišta i ostalo, zbog konverzije koja još uvek nije urađena u opštini Šid. Površina zauzeta važećim ugovorima o zakupu iznosi 1136 hektara. Po pravu prečeg zakupa na osnovu uzgoja domaćih životinja, ukupno 98 lica su ispunila uslove po javnom pozivu koje je opština Šid raspisala tokom 2018. godine. Planirana površina za pravo prečeg zakupa iznosi 2043 hektara. Ukupna površina izuzetih parcela u programu zaštite, korišćenja i uređenja poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini iznosi 4900 hektara. Znači, te parcele koje su izuzete su na osnovu pravosnažnih rešenja Agencije za restituciju kao i zapisnika Republičke poljoprivredne inspekcije. Sva preostala površina biće ponuđena putem javnog nadmetanja zainteresovanim licima. Odlukom budžeta opštine Šid sredstva izdvojena za mere i aktivnosti zaštite i uređenja poljoprivrednog zemljišta iznosi 45.851.000 dinara. Predlog godišnjeg programa usaglašen je i prošao je sve kontrole sa Ministarstvom poljoprivrede, koje je dalo saglasnost 18. aprila uz pozitivno mišljenje Komisije za davanje mišljenja na predlog godišnjeg programa zaštite, uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini za 2019. godinu. Odbornici Skupštine opštine Šid usvojili su danas i odluku o pribavljanju, korišćenju, upravljanju i raspolaganju stvarima u svojini opštine Šid. Razlozi za donošenje ove odluke nalaze se u izmenama i dopunama Zakona o javnoj svojini i donošenju nove uredbe o uslovima pribavljanja i otuđenja, nepokretnosti neposrednom pogodbom i davanja u zakup stvari u javnoj svojini, odnosno pribavljanje i ustupanje iskorišćavanja drugih imovinskih prava, kao i postupcima javnog nadmetanja i prikupljanja pismenih ponuda. Također je usvojena odluka o pribavljanju i raspolaganju stanovima u javnoj svojini opštine Šid. Skupština opštine obrazuje stambenu komisiju za davanje u neprofitni zakup stanova u javnoj svojini opštine. Ova komisija donosi poslovnik o radu, a svoj rad i odluke zasniva na zakonu, odlukama Skupštine opštine i pravilniku o jedinstvenoj metodologiji obračuna neprofitne zakupnine koji je donelo Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture. Tim pravilnikom se propisuje jedinstvena metodologija obračuna neprofitne zakupnine. U okviru programa IČN5 koji se odnosi na evidenciju korišćenja i upravljanja opštinskom imovinom, bit će evidentirani stanovi u svojini opštine koji se mogu koristiti kroz neki vid stambene podrške, a ovom odlukom se uređuje postupak i uslovi za takvo korišćenje i raspolaganje. Odbornici opozicije ni danas nisu bili prisutni na vanrednoj sednici koja je završena u veoma kratkom roku za svega 15 minuta.